Neka se veseli svako živo biće i neka se raduje sva priroda, jer onaj koji krstom siđe u ad i pokida okove smrti, svima nam otvori put u vaskrsenje. Neka se raduje sva vaseljena, jer nam evo praznika nad svim praznicima. Hristos vaskrse iz mrtvih, smrću smrt razruši i svima u grobovima živo darova. U ime sveštenog bratstva pravoslavnih hramova u Subotici želimo srećan i blagosloven praznik Vaskrsenja Hristovog i da u svakom domu bude ljubavi i radosti, jer gospodar života nije mogao ostati zatvoren u smrti. Zato i kličemo najradosnijim pozdravom: Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse.